ovoga jutra, žargonski rečeno. A vrijeme je da, kao što sam i najavljivao, predstavim svoje narodne gošće. Moje gošće dolaze ispred jednog zaista zanimljivog projekta ili u ime jednog zanimljivog projekta. Sa mnom ovoga jutra je Liza Zastavniković i Slavica Kecman. Dobro vam jutro, dobro mi došli u jutarnji program. Dobro jutro. A evo i povoda zašto ste tu. Socijalno-edukativni centar organizuje novu obuku masaža beba koja počinje u maju i junu, na koju se mogu prijaviti svi zainteresovani roditelji. A pretpostavljam, vi ćete im već dati neko stručno znanje oko svega toga. Pa evo, Eliza, uopšteno, otkud ideja za jedan ovakav projekat i otkud potreba na kraju krajeva? Evo ovako, Socijalno-edukativni centar, ustanova za obrazovanje odrasli, naši sugrađani već znaju, tu smo mi kod parka Mladen Stojanović, nudi različite obuke iz različitih segmenata. Osnovani smo od strane Caritas Austrije, Caritas BiH uz finansijsku podršku Austrijske razvojne agencije. I uvijek se trudimo da ponudimo nešto novo kad su u pitanju i aspekti socijalnih zanimanja, ali i različitih obuka, kao što smo spomenuli, iz različitih segmenata. Upravo smo se tako potrudili da dovedemo još jednu obuku na naše prostore koja još uvijek nije bila organizovana u BiH. U pitanju je obuka masaža beba. I evo, jedinstvena prilika za sve naše roditelje koji žele da nauče na koji način malo pojačati imunitet. Pa evo, Slavica će malo više o svemu tome koje su to benefiti zaista i za bebu i za roditelje. Pa evo da čujemo. Znači, kao što je koleginica već rekla, masaža beba nema samo pozitivan efekat na bebu, već i na roditelje. A kada imamo zadovoljne porodice i društvo je sretnije, pa možemo reći da se refleksuje na kompletnu društvenu zajednicu. Konkretno, šta su benefiti kod beba? Masaža stimuliše sve sisteme u organizmu, stimuliše razvoj centralnog nervnog sistema, jača imunni sistem, kardiovaskularni, respiratorni itd. Povećava lučenje hormona sreće i zadovoljstva, pa su bebe opuštenije, duže i bolje spavaju. Smanjuje bol kod grčića, prvog rasta zuba, pospješuje izbacivanje štetnih materija iz organizma. Znači, sve ovo je potkrijepljeno mnogim kliničkim studijima i istraživanjima. I postoje studije koje pokazuju da kod prevremeno rođenih beba i beba sa malom porođajnom težinom, kada primjenjuju ovu tehniku i ovaj program Internacionalne asocijacije za masažu beba, bebe brže i bolje napreduju. Zanimljivo u svakom slučaju, ali evo, svi volimo kad nas se masiraju, pa pretpostavljam i bebice nisu ništa drugačije od nas. Ono što mene zanima jeste koliko je neophodno stručno znanje prilikom takvih. Da sad ne bi neki roditelji pokušali to same kuće da radi, svakako je bolje da dođu na obuku. Pa koliko je zaista važno da se prođe obuka ukoliko žele da se pristupi nečemu takvom? Pa sve što radimo, važno je da radimo pravilno i stručno, a ovaj program nije samo masaža, znači ovo je i komunikacija, interakcija između roditelja i bebe. Znači, svaki čas se sastoji od uvodnog dijela, dijela gdje učimo masažne pokrete i dijela gdje obrađujemo teoretski teme, različite plač, grčići, uslovi za masažu, temperatura, ulja koja koristimo i tako dalje. Mnogo nekih stavki. Pa koliko je neophodno vremena da bi jedan prosječan, da tako kažemo, roditeljski par ili par roditelja uspješno da savlada sve ono što će imati priliku da saznaju svi oni koji se prijave na ovu obuku? Program traje 5 nedelja, jedan put sedmično, u trajanju od 2 časa ili sat i pol. Dobro. Eliza, recite nam, kada je riječ o prijavama, svi mogu da se prijave, zainteresovani roditelji naravno, do kada, na koji način? Jeste, roditelji beba do 12 mjeseci starosti mogu se prijaviti kod nas, direktno našim prostorijama. Evo, kako sam rekla, mi smo tu kod parka Mladen Stojanović, ulica Mladena Stojanovića broj 6. Znači, kada šetaju, mogu da navrate usput. Mi smo tu svaki dan od 8 do 16 časova. Mogu nas pozvati telefonski 321-600 ili 321-601. I ono što je najlakše, mi imamo apsolutno jednu efikasnu aplikaciju za online prijave. Naše web stranice www.sec.com
www.beba.ba. Tu mogu pronaći online prijavu. Poslati nam je na vrijeme, da naglasimo. Evo, prva grupa koja će biti organizovana u aprilu ima priliku da se prijavi do kraja ovog tekućeg mjeseca, a ova grupa koja će kretati u maju sa obukom do kraja aprila mjeseca. Jednom da rezerviš sedmično, da li je to neki radni dan ili vikend, čisto zbog onih roditelja koji rade i imaju druge obaveze? Evo, trudili smo se da to budu radni dani, ali u poslijepodnevnim satima. Znači, od 17 časova poslije podne, tako da to nije prenaporno ni za roditelje, ni za male bebe. Biće u prilici da rade u jednom zaista prijatnom, ugodnom prostoru. Evo, ja volim da kažem da ukoliko imaju ne samo jedno dijete, nego i njih više, možda ono malo starije, ako nemaju gdje da ostave, mogu da povedu sa sobom. Mi ćemo odvojiti za njih jedan kutak sa igračkama, da budu tu, da gledaju kako njihove male bate i seke će biti masirane od strane roditelja. I eto, ja ih pozivam još jednom sve da se na vrijeme prijave i vjerujem da će nam biti ugodno sarađivati zajedno. Ja ne znam više šta bih vas pitao, nemam baš mnogo iskustva sa bebama, ali nadam se da ću imati u nekom bližem periodu, a vama želim mnogo uspjeha i naravno pozivamo sve roditelje da se prijave na ovu zanimljivu obuku pod nazivom Masaža beba koja počinje dakle u maju i junu. Hvala vam puno što ste bili gošći u Jutarnji program. Hvala vam. U nastavku gledamo